Proteklog vikenda u Subotici završeni su kvalifikacioni turniri za plasman na Evropsko prvenstvo za kadetske odbojkaške reprezentacije Srbije. Obe naše selekcije uspele su da ostvare plasman na kontinentalno takmičenje. Selektor ženske kadetske reprezentacije i nekadašnji igrač odbojkaškog kluba Spartak Jovo Caković zadovoljan je ostvarenim rezultatom i istakao da mu je drago što je posle dugo vremena ponovo u Subotici. Ja sam ovde ostao, ja mislim, dragi kao igrač, evo i kao trener sam započeo ovde sa nacionalnom selekcijom. Prvi cilj je ovo bio jedan ozbiljan cilj predamnom i pred ovom generacijom. Započeo sam uspešno. Nadam se da ćemo i narednim godinama, ukoliko budem imao akcije u ovom gradu, kojim sam ja smatram uvek dobrodošao i uvek sam dobro primljen i gostoprimstvo ovde na visokom nivou, napraviti ozbiljne rezultate. Pored selektorske funkcije, Jovo Caković je prvi trener superligaške ekipe Jedinstva iz Stare Pazove. Upoznat je i sa radom ženskog odbojkaškog kluba Spartak kao i sa njihovim mlađim selekcijama i istakao da bi boljim organizovanim radom kada su u pitanju mlađe selekcije, ženski odbojkaški klub Spartak mogao još više da napreduje. Nedostaje im kvalitetna liga, kvalitetni protivnici. Ako se ne varam, one igraju, ta druga ekipa njihova, prvovojeđansku ili drugovojeđansku ligu. U takvoj ligi ne može mnogo da se napreduje, a one koje su priključene prvoj ekipi, pa tamo nisu prve opcije, a boga mi ni druge. Te devojčice u tom uzrastu kada treniraju s prvu ekipu su obično treća opcija na treningu. To je onaj uvodni deo treninga da se uradi sa prvom ekipom, a kasnije sve ostalo je na pomaganju igračica koje su prvoj i drugoj opciji sa seniorskom ekipom. Ekipa Jedinstva iz Stare Pazove nalazi se trenutno na 5. mestu sa 6 pobjeda i 4 poraza. Cilj je da se ostane u vrhu tabele i ostvari što bolji rezultat. Moj lični cilj, ako smem javno kažem, je možda i koje mesto gore, da se možda umešamo za plasman u sami vrh. Vizura je se odvojila, ekipa Zvezde nam beži 2 boda, ekipa Spartaka nam je bežala do juče isto 1 bod. Nadam se da ćemo da malo zamešamo karte sa Zvezdom i sa Spartakom.